Koncert u obdaništu Poletarac, na kojem su nastupili učenici nižih razreda muzičke škole Miloje Milojević, je praktično uvod u ono što u budućnosti čeka ove dečake i devojčice. Predškolci iz obdaništa pripremaju se da budu dobra i ozbiljna publika, a učenici muzičke škole na ovaj način oslobađaju se treme i uče da osjećaju scenu i publiku. Tako su svi na dobitku. Predškolci iz gradskih obdaništa odgledali su do sada 16 koncerata u muzičkoj školi, a zbog udaljenosti pojedinih vrtića, mali izvođači su upriličili koncert u Poletarcu na aerodromu. Kako ne bi bila zapostavljena deca u vrtićima koje se nalaze u Ilićevu, Bagremaru i Bresnici, koncerti će u narednom periodu biti održani i u njihovim obdaništima. Ovo je prvi koncert muzičke škole, znači do sada smo mi 16 puta bili njihovi slušaoci u muzičkoj školi, a ovo je prvi put da muzička škola ove godine dođe kod nas u goste. Muzičkom obrazovanju dece i osnovnom poznavanju instrumenata u predškolskoj ustanovi se pristupa vrlo ozbiljno. Pred svaki koncert se organizuju radionice u kojima deca zajedno sa vaspitačima i roditeljima izrađuju instrumente. Također, deca uče i kako treba da se ponašaju na koncertu i aplauzom nagrade i ispoštuju izvođače. Ovo je vrlo ozbiljna, ali divna stvar u kojoj se i vaspitači i roditelji i deca uključuju. Tako da su roditelji izrađivali različite instrumente, imali smo puno radionica u ovom vrtiću. Vidjet ćete i na snimku da su deca vrlo pripremljena i što se tiče toga upoznata, znači sada će samo da vide i da dožive muziku, da je čuju, ali su pre toga upoznata kako sa instrumentima, tako su dobili i osnovne neka načela, odnosno uputstva, da kažem bonton, kako treba da se ponašamo na koncertu, što je vrlo važno, da budemo pažljivi, da nagradimo male izvođače. Pripremili su male poklone za izvođače, tako da se i oni i ja, vaspitači i profesori muzičke škole radujemo. Muzičko obrazovanje dece se nastavlja i posle odgledanih koncerata. U svim vrtićima deca se likovno izražavaju o onome što su naučila i doživela na koncertu. Velika izložba njihovih crteža biće organizovana u junu na Svetski dan muzike.